I dok iz MUP-a poručuju da su svi inspektori angažovani u istrazi, stručnjaci smatraju da policija pritisnuta unutrašnjim problemima nije reagovala na adekvatan način. Policijski analitičar Boža Spasić tvrdi da bi Rakončev ubica već sigurno bio priveden da je policija pratila dešavanja u srpsko-crnogorskom podzemlju. Čini mi se da zadnje izbivanja koje se dogodilo u policiji, u bezbednostnim agencijama koja čine tu policiju i obaveštajnu službu dezorijentisano, hapšenje šefova kabineta, zamenika direktora BIA, svakako predstavlja jednu dezorientaciju za jedan ozbiljan pristup policije tom problemu i u tom smislu uvijek je poznato da kriminalno pozemni mafijaški obračuni upravo i jačaju u onom momentu kada se osjeti da u policiji ne funkcioniše sve kao što treba i to pod hitno mora da se izmeni. Beogradski mediji prenose da je prema prvim nalazima istrage motiv ubistva osveta zbog ranjavanja člana kriminalne grupe koja je u ratu s Lukom Bojovićem.